hadis Muhammed tais abdud dinar wa abdud dirham. Kako je jedan i kako je proklet onaj ko je rob dinara i dirhama. Znači ti takvi će propasti nevjernici teško njima. Zašto? Dalike bi ennahum kerihu ma anzal Allah. Zato što preziru ono što se objavljuje, što Allah objavljuje subhanahu. Znači onaj kome je teško da prihvati sunnet i praksu Muhammeda sallallahu alaihi sallam i ono što on naređuje, to je kufr. Bilo šta od prakse Muhammeda sallallahu alaihi sallam, prezirati, znači ne vjerovati. Nijekad ti vidi. Ako neko prezire bradu, nošnju muslimana i muslimanke, ima prezir prema tome, oho kafir, ne vjeruj, pa makar je klanjan. I vola, da mrziš ono što je radio Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, i da voliš nešto mimo te prakse i da smatraš ispravnim kufr i džahilijet, jer brijanje brade je od prakse nevjernika, a puštanje brade je od sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I ko to prezire i mrzi, on mrzi Allaha i poslanika. Gdje nije igra. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Zato što su ti takvi prezirali ono što se objavljuje, čemu poziva Allah subhanahu wa ta'ala, pa su im djela propala. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. A zašto mušrici Mekke ne putuju zemljom da vide kako su završili oni prije što su prkosili objavi poslanicima reći? Jer koliko je tragova na zemlji gdje su uništavani narodi koji nisu slijedili? Kakav bio konec ti prethodni naroda koji nisu htjeli da slijede uputu? Demar Allahu alaihim, Allah im uništio. Tako isto čeka nevjernike. Valil kafirine amtaru. Svim onima kojima, znači kad uputa dođe, koji se usprotive, nek čekaju dan poniženja. Prokletstva stvoritelja nebesa i zemlje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nije ovaj din poslao da bi bio igra i zabava, nego da bi se odvojili iskreni od lažnih.